أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu Đalešanu, gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana. Neka mu je neizmjerna hvala na svim blagodatima i ni'metima koje je podario ljudskom rodu, to je čovečanstvu. Neka mu je neizmjerna hvala na Kur'an i Kerimu koja biva uputa za sve one bogobojazne koji razuma imaju. Neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one sljedbenike dini Islama do sudnjega dana. Allahumma amin. Poznato je da svaki čovjek griješi u toku dana i noći, međutim, mi dobro znamo da poslanici nisu imali mogućnost činjenja velikih grijeha, a mi tu mogućnost imamo, kako činjenje malih, tako i velikih grijeha. Očito da je čovjek stvoren od dvije stvari, odnosno od dva dijela, to jest duše i tijela. Mi dobro znamo da se tijelo hrani hranom, napaja vodom, međutim, duša se napaja sa imanom. Iman je glavna stvar koja napaja našu dušu. A iman kod čovjeka može se zadesiti ukoliko ima one komponente kada učini neki grije, da učini teubu Allahu Đelešanuhu, odnosno da se pokaje za učinjeni grije kod Allaha Đelešanuhu. Pored toga, još jedna svrha čovjeka na dunjaluku jeste da postigne Allahovo Đelešanuhu zadovoljstvo. Da kada mu je Allah Đelešanuhu podario blagodati i ni'mete, kada mu je podario vid, sluh, ruke, noge i sve ostale stvari, zatim hranu i tako dalje, onda čovjek se mora zahvaljivati Allahu Đelešanuhu, tražiti od Allaha Đelešanuhu oprost za uzvrat svega toga. Jer Allah Đelešanuhu u Kur'an Kerimu kaže, Bismillahirrahmanirrahim, وَمَا خَلَقْتَ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A džinne i ljude sam stvorio samo da mi ibade čine, odnosno da mi se klanjaju. Kada je u pitanju teuba, odnosno prilikom činjenja teube, najbitnija stvar kod čovjeka jeste ustrajnost i čvrstina u činjenju teube. Zapravo, da se čovjek ne bi pokolebao ili zbunio kada je u pitanju činjenje teube, a to jeste, odnosno znači, prestanak činjenja toga grijeha za kojeg je čovjek učinio teubu. Zato, cijenjeni vjernici, ovo su dani za nas prilika da upravo učinimo teubu u bilo kojem dobu dana ili noći, jer su ovo dani, najodabraniji dani u cijeloj godini, odnosno mjesec Ramazan je najodabraniji mjesec od svih mjeseci u godini. U džehennemu ima, odnosno postoje jedna vrata koja se nazivaju sekar, a Allah Đelešanuhu u Kur'ani Kerimu kaže ma selekakum fi sekar, šta vas je u sekar dovelo? Kalu lam neku minal musallin, nismo, reći će, bili od onih koji su molitvu obavljali. Velem neku nutaimul miskin, niti smo bili od onih koji su sirome hranili. Vakunna nehudu ma'al ha'idin, i bili smo u besposlici sa besposličarima upućeni. I Allah Đelešanuhu nastavlja u Kur'an Kerimu, kaže i sudnji dan su poricali sve dok ih smrt nije zadesila. Draga moja braćo, čovjek ne zna kada će i u kojem vremenu se zapravo naći, odnosno da li će ga zadesiti smrtni čas onoga trenutka kada bude želio, odnosno hteo učiniti teubu. Zato da bismo samo osjetili ljepotu teube, potrebno je osjetiti ružnost, odnosno odvratnost grijeha koje čovjek čini. Pa tako prije pokajanja trebamo svesti račune najprije sami sa sobom.
najprije porazmisliti i porazgovarati sami sa sobom da li smo spremni za to, da li je to upravo ovaj trenutak, upravo ovi dani koji su mubarek dani, da li ćemo dići ruke i Allaha Đelešanuhu zamoliti za oprost, odnosno učiniti teubu za oprost grijeha koje smo učinili. Allah Đelešanuhu u Kur'ani Kerimu kaže, a eto prijevodu, reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost, Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. On doista mnogo prašta i on je milostiv. Doista Allahova Đelešanuhu milost jeste velika i ogromna, jer kako je to podučio nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada nam je dao jedan primjer jedne ptice koja je nosila grumen zemlje u kljunu, i onda je rekao, kada bismo zamislili more kao Allahu Đelešanuhu milost, a da ptica ispusti taj grumen zemlje da padne u more, to su ljudski grijesi, a zapravo ovo ostalo je sve Allahova Đelešanuhu milost. Stoga nam Allah Đelešanuhu Kur'an Kerimu ukazuje da postoji svaki trenutak, odnosno kada čovjek hoće da učini teubu za grijehe koje je učinio, a Allah Đelešanuhu je milostiv da oprosti. Zatim razmislimo o riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže: ljudi, pokajte se Allahu i tražite oprost od njega, jer zaista ja mu se kajem i tražim oprost od njega po stotinu puta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio: Estagfirullah wa atubu ilayh, od Allaha oprost tražim i njemu se klanjam. Ukoliko pogledamo one koji klanjaju pet vakata namaza, onda u samom učenju Fatihe mi dobro znamo da se ona sastoji od dva dijela, a drugi dio pripada nama, odnosno ono što mi molimo. Međutim, to nije dovoljno kada bismo sve sabrali koliko puta, znači izgovorimo oprost, odnosno tražimo oprost od Allaha Đelešanu, to nije dovoljno, već da li se ikada sjetimo kada smo na poslu, bilo gdje da smo, da se sjetimo i da kažemo Estagfirullah wa etubu ilaih, da nas Allah Đelešanu, znači, oprosti grijeha i njemu se, znači, kajemo. Zatim, riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji kaže: naš gospodar se svake noći u zadnjoj trećini noći spušta na dunjalučko nebo i pita ko će mi se dovom obratiti za oprost. Zatim, da li će neko tražiti nešto od Allaha da mu usliša, te ko će, kaže, od mene nešto tražiti pa da mu dadnem. Ko će od mene zatražiti oprost da mu oprostim, to Allah Đelešanuhu nama nudi mogućnost. A da li mi zapravo uopće i klanjamo noćni namaz, i da li mi u toj zadnjoj trećini noći provedemo u ibadetu da Allah Đelešanuhu zamolimo za oprost i da nam pomogne u cjelokupnoj našoj situaciji i uopće u životu. Allah Đelešanuhu u Kur'an Kerimu kaže na jednom mjestu, Bismillahirrahmanirrahim, Inna Allaha yuhibbu tawabine wa yuhibbu almutatahhirin. Kaže Allah Đelešanuhu, Allah doista voli one koji se često kaju i koji se mnogo čiste. Doista, kaže, Allah voli takve ljude koji se često kaju, koji se čuvaju od nečisti, odnosno čiste se. Čiste se u svakom pogledu, ali ova druga komponenta je još bitnija, koji se, kaže, često kaju, koji uvijek u svakom dobu dana i noći, u svakom trenutku na poslu, kod kući, je bilo gdje, čovjek učini teubu, odnosno zamoli Allaha Đelešanuhu za oprost grijeha koje je učinio. Zatim Allah Đelešanuhu kaže u Kur'an Kerimu, kada se, kaže, moj rob meni približi za jedan pedalj, ja se njemu približim za jedan aršin. Ako se on meni približi za jedan aršin, ja se njemu približim za jedan hvat. A kada on, kaže, meni ide hodom, ja njemu idem trčeći. Doista,
ovo su velike milosti Allaha Đalešanuhu, a da li ih mi iskorišćavamo, to je pitanje za nas. Da sami sebi postavimo pitanje da li iskorišćavamo one trenutke kada Allah Đalešanuhu prima teubu, odnosno kada Allah Đalešanuhu prima ono za što ga molimo. Ovi dani su za nas najbolja prilika, jer mi dobro znamo da pred iftar Allah Đelešanuhu voli, znači, takvog roba koji je pred iftar, kada su mu, znači, ispucala usta, kada je draža njegova, znači, pljuvačka kod Allah Đelešanuhu nego li što drugo, i onda u tom trenutku da li iskoristimo da Allahu Đelešanuhu uputimo teubu, odnosno dovu da nam oprosti, ili u tom trenutku ako neko ima neki porok putem cigareta i tako dalje, pa onda pravi skandal pred iftar, a ne da zamoli Allaha Đelešanuhu za oprost grijeha u tom trenutku. Da bi se čovjek pokajao i da bi mu zapravo teuba bila primljena, neophodni su mnogi uslovi koje čovjek mora ispuniti. Da čovjek bude iskren u namjeri koju želi učiniti. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa." Doista, djela se, kaže, vrednuju prema namjerama i svaka namjera, odnosno svako djelo će biti učinjeno onako kako mu nijet bude za to djelo. Stoga veoma je bitna iskrenost kada je u pitanju činjenje teube za neki grijeh. Zatim, na drugome mjestu, pokajanje za onaj grije koji je tada učinio. Na trećem mjestu jeste čvrsta odluka da se više nećemo vraćati na taj grije. Jer Allah Đelešanu u Kur'an Kerimu kaže: "A kada se odlučite za nešto, onda se pouzdajte u Allaha, jer Allah voli one koji se u njega uzdaju." Kada čovjek ima neku tegobu u nekom grijehu i kada misli da neće moći napustiti taj grijeh, da neće moći učiniti teubu, neka se uzda u Allaha Đelešanu, jer Allah Đelešanu Kur'an i Kerimu kaže da Allah voli one koji se uzdaju u njega, i onda im on na taj način i pomaže. Zatim, potpuno napuštanje tog grijeha. Na zadnjem mjestu jeste ono što je veoma bitno i važno, da bude vrijeme kada se dova prima. Mi imamo većinom nekoliko perioda kada zapravo trebamo moliti Allaha Đelešanuhu, ali za nas u ovom mjesecu, u ovom Mubarek mjesecu, najbitnije su oni intervali, odnosno zadnja trećina noći da provedemo, pogotovo u zadnjoj trećini Ramazana, da provedemo u ibadetu, u noćnom namazu, u molbi Allahu Đelešanuhu, u traženju Lejletul Kadr, noći vrednije od hiljadu, znači od hiljadu mjeseci u godini. Zatim, pred sami iftar, čovjek, kao što se malo prije spomenuo, mnogo je bitno da u tom intervalu učini teubu, jer tada je čovjek nema nikakvih tegoba, niti da je sit, niti da je ugasio žeđ, već u tom svjesnom stanju da učini teubu. Allah Đelešanu u Kur'an i Kerimu kaže: Bismillahirrahmanirrahim. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدكم الموت قال إني تبت الآن. Uzaludno je kajanje onih koji čine rđava djela, a koji kada se nekom od njih približi smrt, govore: sad se zaista kajem. Znači, kada čovjek bliži mu se smrt ili bliži mu se kraj misije na ovome svijetu, onda on žudi činjenju teube u tom vremenu, odnosno u toj dobi svoga života. Međutim, najlepše je oni trenuci kada je čovjek mlad i sklon punom griješenju, kada čovjek tad u tom vremenu učini teubu, tada je najbolje. Zato apel našoj omladini, kako
muškarcima, tako i djevojkama apel da učine, znači, teubu za svaki učinjeni grije dok je čovjek mlad. Jer kasnije kada dođu starije, kada čovjek bude stariji, onda to vrijeme i taj gubi smisao, odnosno čovjek će tad biti zauzet nekim drugim stvarima i neće moći. A i tada, kao što vidimo u ovom ajetu, uzaludne posle kada se već približi smrt. Završit ću sa još jednim primjerom koji nas je podučio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a tiče se doba Musa alejhi salatu ve selam, kada je zadesio narod velika nepogoda, odnosno suša. Tada je narod zamolio Musa alejhi salatu ve selam da zamoli Allaha dželle šanuhu da im podari kišu. I onda okupili su se na jednom mjestu. Musa alejhi salatu ve selam je zamolio Allaha dželle šanuhu za kišu, međutim Allah dželle šanuhu mu kaže da postoji čovjek tu među njima koji je 40 godina činio pesad, odnosno grije, bio je u srdžbi Allahu dželle šanuhu, znači činio je velike grijehe. I onda je Musa alejhi salatu ve selam pitao Allaha dželle šanuhu šta da učini. Naređeno je bilo Musa alejhi salatu ve selam da naredi tom čovjeku da napusti taj narod, da ode od njih. I onda je Musa alejhi salatu ve selam pred njima rekao da među nama postoji čovjek koji čini grijeh 40 godina i da je onda taj čovjek nepoželjen u tom, među tom narodu. Međutim, taj čovjek je gledao oko sebe da li će se neko još naći, odnosno da li će podići ruku da je on to, i onda nije bilo nikog. Taj čovjek je u tom trenutku učinio veliku teubu u njegovoj, znači u njegovom tijelu, u njegovoj duši, da je Allah dželešanuhu uvideo iskrenost te teube. I onda je Allah dželešanuhu podario tom narodu kišu. Međutim, Musa alejhi salatu ve selam je zamolio Allaha dželle šanuhu da mu pokaže, odnosno da mu da znak koji je zapravo taj čovjek. A Allah dželle šanuhu je rekao: kada sam moga roba prikrivao u činjenju grijeha, zar da ga sad otkrijem kada je učinio iskrenu teubu? Zato, dragi vjernici, iskoristimo ove dane u najbolju svrhu. U svrhu činjenja teube, pokajanja Allahu dželle šanuhu za učinjene grijehe. Molim Allaha dželle šanuhu da budemo od onih koji će se često kajati i koji će se često čistiti. Molim Allaha dželle šanuhu da budemo od onih koji će ući u mjesecu Ramazanu i izaći iz mjeseca Ramazana očišćeni od grijeha i budu bolji nego li što su bili prije ulaska u mjesec Ramazan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.